Promenljivo oblačno vrijeme sa kišom danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 21, tokom dana do 31 stepena. Umeren južni vetar duva brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak nizak 1004 milibara. Sutra u našem gradu promenljivo oblačno sa kišom, jutarnjom temperaturom od 18 i maksimalno dnevnom do 26 stepeni. Slab severozapadnjak duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak oko normale 1011 milibara. Period nestabilnog vremena u Novom Sadu sa smenom sunčanih, oblačnih i kišnih intervala potrajeće do petka, kada se očekuje prestanak padavina. U subotu ponovo sunčano i toplo. Jutarnje temperature vazduha u narednih 5 dana kretaće se između 14 i 18 stepeni. Najsvežiji će u ovom periodu tokom dana biti petak sa 24, a najtoplija subota sa 29 stepeni. Nepovoljna biometeorološka situacija pojačat će tegobe kod većine hronično obolelih, pa im se savjetuje opreznost. Glavobolja i reumatski bolovi očekivani su kao meteoropatske reakcije.